Iz štaba za zaštitu i spasavanje saopšteno da se u posljednja 24 časa u Brčkom od COVID-19 zarazilo još 61 lice. Trenutno ih je ukupno 560 zaraženih. U organizaciji Crvenog krsta Brčko distrikta nabavljena 3 vozila koja su im danas predata na upotrebu. Suša prepolovila ovogodišnji rod kukuruza u Posavini, tvrde ovdašnji ratari. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite Objektiv. Danas je u Brčko distriktu od 202 testirana uzorka registrovan 61 novi slučaj zaraze virusom korona. Saopšteno je iz Štaba za zaštitu i spasavanje Brčko distrikta. Na COVID odjeljenjima Brčanske bolnice smješteno je 28 pacijenata, od kojih je 17 sa teškom, a 11 sa srednje teškom kliničkom slikom. Od ukupnog broja hospitalizovanih samo su 3 pacijenta vakcinisana protiv COVID-19. Trenutno je virusom SARS-CoV-2 u distriktu zaraženo 560 lica, a na rezultate testiranja čeka se za još 55 uzoraka. Crvenom krstu Brčko distrikta danas su uručeni ključevi 3 nova vozila koja su nabavljena uz podršku Švajcarskog Crvenog krsta u Bosni i Hercegovini, Međunarodnog komiteta Crvenog krsta i Brčanske vlade. 2 vozila su obezbjeđena za potrebe projekta Starenje i zdravlje, dok je jedno namijenjeno za transport vakcina protiv COVID-19. Ključevi 3 vozila, čija je ukupna vrijednost 110.000 konvertibilnih maraka, uručeni su danas Crvenom krstu Brčko distrikta. Jedno vozilo je namijenjeno za transport vakcina protiv COVID-19, dok su preostala 2 namijenjena za potrebe implementacije projekta Starenje i zdravlje, u okviru kojeg će volonteri Crvenog krsta do kraja godine obići 40 porodica koje su u planu njege i pomagati im u određenim aktivnostima. Pripremne faze su već završene i možemo reći da su one već i krenule u neke aktivnosti, međutim ovo sad sa vozilom će svakako te aktivnosti pojačati i ubrzati. Planirano je do kraja godine 40 porodica, međutim čitav projekat trebao bi da završi 2024. godine i dotad bi mi kao organizacija trebali da opslužujemo oko 160 korisnika. Po jedno vozilo donirali su Švajcarski Crveni krst, odnosno ambasada Švajcarske u Bosni i Hercegovini, Međunarodni komitet Crvenog krsta i vlada Brčko distrikta. Inače, kroz projekat je Centar za njegu i pomoć u kući će biti opremljen pri Crvenom krstu Brčko distrikta. Također, već je uposlen medicinski tehničar koji će biti voditelj tog Centra za njegu i pomoć u kući, a i dvije njegovateljice. Projekat će također, što je vrlo bitno, jeste da vlada Brčko distrikta je od prve godine ušlo u finansiranje, odnosno sufinansiranje ovog projekta, tako da u prvoj godini 90% finansiranja ide od strane Švicarskog Crvenog križa, 10% dolazi od vlade Brčkog distrikta. Kako bi proces vakcinacije stanovništva i dalje tekao neometano, vozilo za transport anti-covid vakcina, kako je danas donirano, bilo je neophodno Brčkog distriktu. Odjeljenje za zdravstvo i ostale usluge je krajem prošle godine izvršilo samu reorganizaciju svojih zadataka, odnosno organizacijnih jedinica, a s druge strane je bilo neophodno da se izvrši nabavka dodatne opreme. Jedno od tih jeste svakako i specijalno vozilo za transport i čuvanje vakcina, što će nam je svakako već olakšalo sam transport i komunikaciju kako bi imali što kvalitetniju vakcinaciju na području distrikta. Donatori su saglasni da je saradnja sa Brčanskim Crvenim krstom uvijek bila na visokom nivou, te da će se dobra praksa nastaviti i u buduće. Moram reći da taj primjer akcije, primjer saradnje, primjer pravovremenog humanitarnog odgovora na novonastale potrebe može samo biti primjer ne samo ovdje u Bosni i Hercegovini, nego i šire. Ukoliko tako nastave, ukoliko se nastavi saradnja, također između različitih aktera, uključujući i vlasti, ja vjerujem da podrška nas kao članica pokreta Crvenog krsta i Crvenog polumjeseca neće izostati. Što se tiče projekta Starenje i zdravlje, cilj je da se donatori postepeno povlače, a da u narednom periodu Brčanska vlada i Crveni krst preuzmu kompletno finansiranje projekta. Početkom 2022. godine Bijeljina će postati prvi gasifikovani grad u Republici Srpskoj. Potvrđeno je to danas na sjednici Upravnog odbora preduzeća Bijeljina gas, koje je zaduženo za funkcionisanje gasovoda Bijeljina Šepak i distribuciju gasa potrošačima. Uskoro će biti definisani uslovi, načini cijena pojedinačnih priključaka, nakon čega slijedi potpisivanje ugovora sa potrošačima.
Izdavanjem rješenja o upotrebnoj dozvoli preduzeću Bijeljina gas, na čijem je čelu od 2019. Srbija gas, okončan je investicioni ciklus izgradnje gasovoda koji traje od 2009. godine. Sljedeća faza je dobijanje upotrebne dozvole za magistralni gasovod i primopredaja tehničke stanice u Šepku. O tome, ali i o dobijanju dozvole za rad i određivanju uslova za zaključenje ugovora sa budućim potrošačima, govorilo se na sastanku upravnog odbora ovog preduzeća, koji je danas završio 95% planiranih obaveza, usvajanja određenih akata, pravilnika o radu, organizacionih šema. Ostatak posla će biti završen do kraja godine. Ostalo je da sa regulatorom u Bijeljini završi, u Trebinju završimo dokumentaciju koja podrazumeva određivanje visine cene priključka i dozvola za obavljanje delatnosti za distributivni gasovod. Ja očekujem u prvoj polovini naredne godine zaključenje prvih ugovora, a na jesen naredne godine i puštanje gasa prvim potrošačima. U Bijeljina gasu kažu da bi se na ugovorima moglo raditi i do kraja ove godine. Međutim, oni smatraju da potpisivanje može da sačeka februar-mart iduće godine, kada bude završena sva papirologija. Verovatno ćemo raditi izmenu koncesionog ugovora, koji iz 2009. godine i prevaziđeni u svakom smislu, od vremenskog, od pravnog okvira, od rokova. Nadamo se da ćemo naići na razumevanje ministarstva i vlade Republike Srpske da i taj posao okončimo, ali to ne uslovljava ovo o čemu govorimo. Gradska uprava u Bijeljini savladala je brojne administrativne prepreke kako bi izdala upotrebnu dozvolu preduzeću Srbija gas, čime je ispunila sve uslove neophodne za funkcionisanje gasovoda. A pošto se u narednom periodu očekuje potpisivanje ugovora o priključenju na tercijarnu mrežu, u pomoć će priskočiti i gradska uprava. Grad Bijeljina učiniti sve da participira, odnosno da subvencioniše priključke na gasovod po uzoru na neke od druge gradove u Srbiji, prevashodno misleći tu na grad Kruševac, na grad Kumanovo u Makedoniji. Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović tvrdi da je grad ispunio sve uslove vezano za ovaj projekat, ali to isto očekuje i od drugih institucija. Sada očekujemo brzu reakciju i drugih institucija kako bi građani što prije osjetili benefite ovog velikog projekta. Naravno, tu da smo da se dogovaramo i oko ovih subvencija, samih priključaka na gasovod. Smatram da i gradska uprava treba da da svoj tu doprinos i da gas bude što pristupačniji našim sugrađanima. Izgradnja magistralnog gasovoda Bijeljina-Šepak u dužini od 17,3 km jedan je od najvećih infrastrukturnih projekata u Srpskoj i to je početak daljeg razvoja gasifikacije u Srpskoj, ali i u Bosni i Hercegovini. Berba kukuruza na ataru Brčko distrikta u punom je zamahu, jer je optimalni rok u toku, a i vremenske prilike itekako pogoduju. Što se pak prinosa i rentabilnosti tiče, stanje je promjenjivo. Rod je zbog suše svugdje podbacio, s tim što se umanjenje prinosa, kako tvrde ratari, kreće od 30 pa do 70 i više procenata. Kukuruzi zreli, a dani je prelijepi, pa su domaćini u selima Brčko distrikta svjesni da je to idealna prilika za berbu kukuruza, pa to i čine. U Trnjacima, u istočnom dijelu ove lokalne zajednice, bar prema tragovima na ataru, posao su prepolovili. Međutim, ono što ih sekira jeste pretežno loš prinos, pa se plaše da će dara prevršiti mjeru kada je uloženi novac u pitanju, a istovremeno će u mnogim slučajevima usfaliti hrane za stoku. Ali nažalost ove godine nije kod prethodnih godina. Znači, podmašilo je što se tiče roda, to je loše. To je loše, loše ove godine, na osnovu prošle godine, ali Bože moj, kako je gorlo i nebo i zemlja, dobro ima išta. A što se tiče plasmana, kukuruza, to ja mislim slabo će koji ima za prodaju. Znači, pretežno se bavi tim koji ima stoku, a ovo trenutno, ako neko ima viška, cijena je dobra. Zanimljivo je, bar tako tvrdi jedan broj trnjačkih poljoprivrednika, da kvalitet zrna i nije loš kao što se očekivalo s obzirom na zlo koje je suša pričinila kada je ova kultura u pitanju. Što se tiče kvaliteta, nije loše. Znači, hektolitar je dobar, težina je, ja sam isto vagao sam kukuruz prošlogodišnji, znači koji je bio ekstra kvaliteta i ovi male razlike. Znači, ima opet nešto kako je bilo. No, cijena i nije u prvom planu kada su interesi ovdašnjih ratara u pitanju, jer kažu sve će otići za stočnu hranu i daj Bože da ono što uberemo bude dovoljno.
Pa najverovatnije, najverovatnije. Već i sad je to već ugroženo, s obzirom da sušna je godina, narod rešaje se stoke, znači jednostavno da kupuje hranu, ne isplatimo se. S obzirom da je cijena žive stoke niska, gdje si ti tu, nema logike nikakve da bi išao u dalju proizvodnju. Jedini spas na ovakvim godinama kada je poljoprivreda uopšte u pitanju jeste navodnjavanje, no toga u ovim našim krajevima uglavnom nema, kaže Vajo Tejić iz Trnjaka. Što se tiče navodnjavanja, mi to nemamo. Znači nemamo prvo vode, nemamo dovoljno vode za piće, a kamo da navodnjavamo. A što se tiče koje je prihranio više, malte ne u nekim parcijelama i gore je to što je rađeno. Znači gnojivo koje je bačeno, koje su ljudi primijenili, nije uspjelo da odradi, znači nije bilo kiše, sušna godina, izgorilo je, pa čak i sada gledam od što smo špartali kukuruz, gnojivo se nije stopilo. Kada se sve stavi na olovku, krajnja računica vrti se oko nule. Uglavnom su jedinstveni uzgajivači kukuruza i ovdje u Trnjacima, ali i u bilo kom drugom dijelu atara Brčkog distrikta. Mi moramo ići dalje, znači mi nemamo, ako stanemo, još nam je gore. Idemo, nije to prva godina, ja nadam se da nije posljednja. Znači, i te globalna, ta zagrijavanja, sve će ucati, sve će biti gore i gore. Kukuruz je inače dominantna kultura ovog agrarnog područja i godišnje se pod tim usjevom u prosjeku nađe oko 6000 hektara, no moglo bi se posijati i znatno više, jedinstveni su ratari u mišljenju, ali problem je u tome što kada dobro rodi nisu dobre cijene, a kada udari suša, kao ovoga puta, cijene su bolje, ali se nema šta prodati. I na području opštine Šamac privodi se kraju berba kukuruza. Zasijan je na oko 4200 hektara, a prinosi su zbog ekstremno visokih temperatura i suše skoro prepolovljeni. I proizvođači i stručnjaci kažu da je slična situacija i sa uljaricama, posebno kada je soja u pitanju. Prošle godine rekordan rod kukuruza, ove prepolovljen. Dani bez kiše i ekstremno visoke temperature ugrozile su ne samo ovu kulturu, već i ostale na šamačkim oranicama. Ja sam sijao oko 30 i neki hektar kukuruza i oko 16 hektara soje. Kukuruz sam uvršio sav, a soju još imam nešto vrlo malo. Da vam pričam o rodu, ne znam šta bih rekao, od 100 kila kukuruza po dulumu do 500. Ja sam negdje imao oko 400 prosjeka. Međutim, soja je još gora. Soja je od 100 do 150 kila, nema više. I to je sitna kvalitet, loš. I kukuruz je loš kvalitet posve. Zbog umanjenih prinosa žitarica, stočari se brinu kako će prehraniti stoku. Hranu je teško nabaviti, a skupa je, što znači da će u ovako lošoj godini imati dodatne troškove ako žele zadržati proizvodnju. Sa 20 duluma imao sam 120 vreća, što mi pokazuje računca da je nekih 300 kilograma. Dok sam čuo od kombajista da u drugim njivama je bilo i manji rod. Ali meni računica pokazuje, pošto ja imam 28 krmača, bavim se svinjogojstvom, kako god pogledam na vagu, ja sam u velikom minusu. Znači, ovo je godinu za svinjogojstvo teško da ćemo preživjeti ako nam ministarstvo ne izađe u susret. Na području opštine Šamac kukuruz je zasijan na 4200 hektara, a berba je pri kraju, kažu u opštinskoj službi za poljoprivredu. Zbog izuzetno visokih temperatura i zbog nedostatka padavina, prinosi kukuruza su smanjeni i do 50%, tako da se oni kreću negdje, znači, od 3 do 5 tona po hektaru, zavisno od agrotehničkih uslova, zavisno od tipa zemljišta, zavisno, znači, od izbora hibrida, da li je vršeno navodnjavanje ili ne. Na onim parcelama gdje je vršeno navodnjavanje, znači, prinosi su izuzetno solidni. Imamo i parcela gdje suša, znači gdje nije došlo do formiranja klipa, tako da prinosa faktički i nema. U toku je žetva soje zasijane na 880 hektara. Prosječni prinosi su 1,5 tona po hektaru. Za razliku od te uljarice, kojoj je osim suše i visokih temperatura štetu pričinila i grinja, suncokret je u boljem stanju sa prinosom od 2 do 3 tone po hektaru. Muzika.
iz Štaba za zaštitu i spasavanje saopšteno da se u posljednja 24 časa u Brčkom od COVID-19 zarazilo još 61 lice. Trenutno ih je ukupno 560 zaraženih. U organizaciji Crvenog krsta Brčko distrikta nabavljena 3 vozila koja su im danas predata na upotrebu. Suša prepolovila ovogodišnji rod kukuruza u Posavini, tvrde ovdašnji ratari. Poštovani gledaoci, Objektiv je završen. Hvala za pažnju i ostanite uz program Hit televizije. Dobro večer, poštovani gledaoci. Danas je u našim predjelima bilo sunčano i veoma toplo vrijeme za ovo doba godine, a kiša je moguća u kasnim poslijepodnevnim časovima. Poslijepodne sa zapada i jugozapada očekuje se jače naoblačenje koje će u Krajini i u Hercegovini usloviti prolaznu kišu i pljuskove. Prolazna kiša očekuje se u toku noći i na istoku i sjeveru istoku. Dnevna temperatura vazduha u najtoplijem dijelu dana kretala se od 22 do 26, na sjeveru i jugu do 29, a na planinama od 18 stepeni Celzijusovih. Duvao je uglavnom slab do umjeren vjetar južnih smjerova, a u planinama pojačan jugoistočni. U većini krajeva jutro je osvanulo sunčano, ali hladno. Najsvježije jutro je bilo na Sokocu i u Gacku, gdje je izmjeren samo 1 stepen iznad nule. U našem gradu danas u najtoplijem dijelu dana živa u termometru bila je na 28. stepenu. U nastavku slijedi vremenska prognoza za sutrašnju srijedu. Prema podacima iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, sutra se očekuje pretežno oblačno vrijeme, uglavnom sa kišom i pljuskovima. Jutro pretežno oblačno, ponegdje sa slabim padavinama, te maglom po kotlinama i oko rijeka. Prije podne i tokom dana pretežno oblačno, ponegdje i sa kraćim periodima sunčanih intervala, te samo mjestimično sa slabim padavinama. Od podneva ponovo jače naoblačenje donosi kišu, pljuskove i grmljavinu. Izraženi grmljavinski procesi očekuju se u večernjim časovima u Krajini, posebno njenom zapadnom dijelu, te u Hercegovini. Tada će biti i obilnijih padavina u tim regionima. U ostalim predjelima umjerene padavine. Vjetar uglavnom slab južnog ili jugoistočnog smjera, a na momente i pojačan. Jutarnja temperatura vazduha uglavnom između 9 i 12, na jugu zemlje do 18 stepeni Celzijusovih. Najviša dnevna temperatura vazduha uglavnom između 15 i 19 stepeni Celzijusovih. Očekuje se nepovoljna biometeorološka situacija koja će uslovljavati pojačanje tegoba kod većine hronično oboljelih osoba. Poseban oprez se savjetuje cerebro i kardiovaskularnim bolesnicima i svim astmatičarima. Reumatski bolovi, pospanost i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se adekvatno odijevanje kao i povećana koncentracija svih učesnika u saobraćaju. Toliko o vremenskim prilikama. Hvala na pažnji i doviđenja.